Podaci koje smo dobili ukazuju na to da 67,8% učenika prvog, drugog i trećeg razreda srednjih škola najčešće svoje slobodno vrijeme provodi tako što koristi internet ili društvene mreže. Na drugom mjestu kao najčešća aktivnost koju upražnjavaju svoje slobodno vrijeme jeste druženje sa vršnjacima van škole, što najčešće podrazumijeva odlaske u kafiće. Da u svoje slobodno vrijeme najčešće čitaju knjige navodi svaki 10. učenik, a da u svoje slobodno vrijeme najčešće posjećuju kulturne događaje navodi svega 1,8 ispitanika, odnosno učenika prvog, drugog ili trećeg razreda srednjih škola. Više od 3 sata dnevno na internetu provodi skoro polovina anketiranih učenika. Više od 5 sati dnevno provodi svaki 4. učenik, odnosno 24,7% ispitanika. Da često, odnosno više puta nedeljno ili svakodnevno, ostaje budan ili budna do kasno poslije ponoći, navodi više od polovine ispitanika, odnosno 56,7%. Na pitanje da li se osjećaju bezbjedno kada učestvuju u saobraćaju, 18,1% ispitanika, odnosno učenika i učenica, navodi da se ne osjeća bezbjedno, dok se osjeća bezbjedno, navodi 68,9% ispitanika. Skoro 30% ispitanika navodi da je nekada doživio saobraćajnu nezgodu. Svaki 5. učenik ili učenica navodi da je doživio saobraćajnu nesreću u kojoj niko nije povrijeđen. 5,4% ispitanika navode da su doživjeli saobraćajnu nesreću u kojoj su oni povrijeđeni, a 2,1% ispitanika navodi da su doživjeli saobraćajnu nesreću u kojoj je neko drugi povrijeđen. Više od polovine, odnosno 62,4% učenika i učenica, navodi da je lično poznavao nekog ko je stradao u saobraćajnoj nesreći. ispitanika, odnosno učenika i učenica, navodi da je više puta nedeljno ili svakodnevno pod stresom. Da nije pod stresom navodi da skoro nikada nije pod stresom navodi skoro svaki 4. ispitanik. Najčešći razlozi zbog kojeg učenici navode da osjećaju da su pod stresom se odnose na obaveze u školi, te taj odgovor daje 61,1% ispitanika. Zatim su tu emotivni ili ljubavni problemi, 23,0% ispitanika navodi ovaj odgovor, 11% učenika i učenica navodi da se osjećaju pod stresom zbog porodičnih odnosa. Ukoliko im je potrebna psihološka i emocionalna podrška, ukoliko osjećaju da su pod stresom, ispitani učenici najčešće navode da se za pomoć obraćaju roditeljima. Ovaj odgovor daje 47,5% ispitanika. 27,1% ispitanika, skoro 1/3, navodi da se u slučaju ovakvih problema najčešće za pomoć obraćaju drugu ili drugarici, dok vidimo da 0,4% anketiranih učenika navodi da se obraća za pomoć savjetovalištu za mlade ili domu zdravlja. Također bih u ovom dijelu pomenula, iako to nije naredni slajd, da skoro polovina anketiranih učenika ne zna da savjetovalište postoji, a 93% naših ispitanika navodi da nikad nije posjetilo savjetovalište. Dakle, govorimo o savjetovalištu za mlade koji se nalazi pri domovima zdravlja. Da su nekada koristili anksiolitike, odnosno nama poznatiji kao tablete za smirenje, navodi 16,8 ispitanika. Među onima koji navode da su nekad koristili ovu vrstu lijekova, gotovo polovina kaže da ih nabavlja tako što ih uzima iz kućne apoteke jer ih koristi neko od porodice, a 17,6% navodi da ih kupuju kod prodavca koji ne zahtijeva recept. 39% ispitanika navodi da je nekad probalo neki duvanski proizvod i prvu cigaretu najčešće u prosjeku probaju sa 13 godina. Svaki 10. učenik
aktivno konzumira neki od duvanskih proizvoda i već smo čuli da više od polovine oni koji su aktivni konzumenti duvanskih proizvoda zapale više od 5 cigareta dnevno.